A sada ćemo saznati šta nas to očekuje u okviru Beranskog kulturnog ljeta. Sa nama je Jelena Božović, savjetnica za kulturu u opštini Berane. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, Majde. Najavili smo tokom vikenda će biti održan Thunder Fest. Bili su gosti ovdje organizatori. A šta nas očekuje nakon vikenda? Pa, Beransko kulturno ljeto je uveliko u toku. Kao što si rekla, 30. jula bih posebno da najavim jednu manifestaciju koja se održava na Njegoševom trgu. U pitanju je jedna kulturna manifestacija, poetski, muzički i likovni program, cjelodnevni program. Već petu godinu se održava u našem gradu, već za tu manifestaciju svi znaju. U toj manifestaciji učestvuju uglavnom Beranci. Tako da svi Ladica ovako... Ladica Đinđuva po trgu Prosuta, tako se zove. Tako se zove, inspirisana Balaševićevim stihovima, malo neobičan naziv, ali samim tim odmah privuče pažnju. Da. I šta će sve biti organizovano u okviru ove manifestacije? Kao što sam rekla, cjelodnevni program je u pitanju. Tokom dana na Njegoševom trgu će slikati beranski slikari, kako akademski slikari, tako i neki mladi umjetnici. Uveče organizujemo izložbu radova koji su nastali toga dana na Njegoševom trgu. I u 19 časova počinje poetsko-muzički program gdje naši pjesnici, književnici, glumci, recitatori kazuju svoje stihove ili stihove po svom izboru prilagođene za taj program uz muzičku pratnju violine i klavira. Koliko su bili posjećeni dosadašnji programi u okviru Beranskog kulturnog ljeta, šta biste onako posebno istakli? Svi programi su bili izuzetno posjećeni. Od samog početka Beranskog kulturnog ljeta, kako smo počeli sa pozorišnim predstavama, kako gostujućim, tako i našim predstavama u produkciji Centra za kulturu koje su nastale u prethodne dvije godine, na koju publika naša veoma pozitivno reaguje, preko koncerata, različitih koncerata, različite vrste muzike za svačiji ukus. Bilo je tu i roka i folka, evo predstoji nam Thunderfest, elektronska muzika, hip-hop muzika. 1. augusta je koncert Aca Pejovića i završava se 10. augusta sa koncertom Legendi na Jasikovcu. Tako da je vrlo jedan šarenolik program. Tu je bilo i ove godine program ruske kulture kroz nekoliko različitih vrsta manifestacija u okviru ovog ljeta, izložbi slika, izložbi skulptura, promocije knjiga, okruglih stolova, javnih tribina, tako da jedan vrlo zanimljiv program. Da. 3. augusta bit će održana Šlaufijada. Šlaufijada, na to mediji uvijek pozitivno reaguju, sa posebnim interesovanjem. To je manifestacija koja se još od 1972. godine održava u Beranama, podrazumijeva spust šlaufima niz brzake lima i još sijaset nekih disciplina i takmičenja koje se organizuju na vodi, takmičenje u pecanju, kuvanju riblje čorbe, maskembal, tako da eto malo i osveženje na vodi, mada nam ovo ljeto i nije donijelo neke velike vrućine. Da, za sada ne. 4. avgust, aeromiting aviomodelara. Aeromiting aviomodelara, imat ćemo avione na ovom još uvijek neaktivnom aerodromu. Aviomodelari dolaze iz različitih zemalja iz okruženja, iz Crne Gore. To je jedan onako zanimljiv program. Ako možemo samo još malo da se vratimo na ovu manifestaciju zbog koje ja danas i jesam ovdje. Evo vidite neke fotografije od prethodnih godina. Ovo je manifestacija koja se održava toga dana, to je program sam traje toga dana, međutim vrlo je bitno ono što predstoji organizovanju ove manifestacije. Kako su nekada kada je nastajala kultura u Beranama prije gotovo čitav jedan vijek, uglavnom trgovci, zanatlije i imućniji ljudi u to vrijeme pomagali razvoj kulture. Danas se to nekako malo zapostavilo, pa mi kroz ovu manifestaciju upravo nastojimo da takve ljude malo više uključimo u ovaj program. Nekada je ta podrška vrlo simbolična, ali vrlo značajna i podstiče ih na takav vid razmišljanja. Tako da u organizaciji ove manifestacije ne učestvuje samo opština sa Centrom za kulturu, već i svi vlasnici poslovnih objekata koji se nalaze na ovom prostoru, ali i neki van, pošto je ovo veče poezije i vina.
Ove godine će nam sponzori biti Plantaže. Uređujemo trg za sad onoliko koliko je moguće. Za narednu već godinu u planu je da se izradi tehnička dokumentacija i da se čitav ovaj trg preuredi na jedan vrlo lijep i zanimljiv način kako smo mi to zamislili, da tako kažem. Ono što je interesantno jeste da kroz organizovanje ove manifestacije već petu godinu čitav ovaj prostor Njegoševog trga je upravo počeo da liči na ovu manifestaciju. Tako da je ovo sad već alternativa glavnoj ulici i centru grada gdje se do sad sve dešavalo. Sad su već građani počeli da se sele u ovaj prostor. Tokom dana svi učestvuju u pripremi i bine i prostora i dekoracije. Ta prosto simbioza i druženje cjelodnevno je upravo ono što ovoj manifestaciji da je posebnu čar. Ono što smo mi pokušavali i nastojimo i uspjeli smo u tome jeste da upravo ovakve vidove programa iznesemo, da tako kažem, na ulicu. Da se ne dešava sve u nekim zatvorenim prostorima, posebno ljeti, jer ljudi sve više naravno izbjegavaju zatvorene prostore tokom ljetnjih mjeseci. Uspjeli smo u tome, dakle, na licu mjesta svi građani, slučajni namjernici i oni koji su tu tokom čitavog dana mogu da vide kako nastaje jedno umjetničko djelo, mogu da uživaju uz lijepe zvukove violine, klavira, sve to naravno uz naše recitatore. Tako da uspjeli smo u tome i to jeste bila poenta naše priče. Evo vidite i neke murale na ovim slikama. Da. To smo za sad počeli u nekim vrlo malim formatima. Ovo oslikavanje javnih površina na većem nekom prostoru, to je ono što nam je cilj i plan u buduće. Naravno, to iziskuje mnogo veće, mnogo više finansijskih sredstava. I kad kažem više finansijskih sredstava, to se opet radi o par hiljada eura, za razliku od nekih manifestacija koje koštaju po nekoliko desetina hiljada evra. Nismo do sada imali podršku ministarstva, nažalost. Jako smo konkurisali nekoliko puta za ovaj projekat. Nadam se da će neko konačno shvatiti koliko je ovo važno. Zanimljivo da su gosti iz Plava prije vas isto rekli da nemaju podršku nadležnih, pa eto da apelujemo na njih da malo ulažu i u sjever Crne Gore. Bilo bi korisno jer je jako lijepo i svi koji su došli kod nas posebno ističu ovu manifestaciju kao nešto u što treba posebno ulagati. Da. Evo još jednom da ponovimo. Dakle, sutra počinju Dani borovnice u Plavu za vikend Thunderfest Berane. 30. jul u Beranama manifestacija Ladica Đinđova po trgu Prosuda za sve ljubitelje umjetnosti. Hvala mnogo, Jelena, izvojeno vremena. Hvala i vam.